Sloboda izražavanja jedan je od osnovnih temelja svakog demokratskog društva koje se može ostvariti samo u slobodnom medijskom okruženju, zbog čega će se nova vlada zalagati za poštovanje slobode i pluralizma medija, poručio je premijer Aleksandar Vučić povodom Svetskog dana slobode medija. Naš cilj je da stvorimo pozitivno pravno okruženje koje poštuje ulogu medija u društvu. Zato radimo na donošenju tri ključna medijska zakona i strategiji, čijim usvajanjem i primenom treba bitno da se pospeši nezavisnost medija, uz postojano finansiranje javnih televizijskih servisa i povlačenje države iz vlasništva u medijima, naveo je Vučić. Sloboda izražavanja je jedan od osnovnih temelja Evropske unije, koja je strateški cilj Srbije, konstatovao je premijer koji je razgovarao sa ambasadorom Italije u Beogradu Giuseppeom Mancom i tom prilikom mu zahvalio na podršci Rima u procesu evrointegracije Srbije. Manco je uručio Vučiću čestitku italijanskog premijera Mattea Rencija i uputio poziv za zvaničnu posetu Rimu, a srpski premijer je prihvatio poziv da poseti Italiju. Srbija će u narednim nedeljama predstaviti paket snažnih podsticajnih mera za sve investitore i očekuje dolazak još većeg broja italijanskih kompanija, rekao je tom prilikom Vučić.